Dobro vam večer, poštovani gledalci. Pratite novo izdanje emisije Plenum. 30 godina kasnije građani Bosne i Hercegovine i dalje u potrazi za slobodom. Kada će nacionalisti biti poraženi? Kada će prestati strahovi od prevladavanja i hegemonizma? Poredimo najviše zakonodavno tijelo Republike Bosne i Hercegovine i današnji parlament koji uglavnom ne radi jer nema dogovora. Imaju li građani razloga za slavlje? Teme večeras u plenumu govore u studiju u Sarajevu Miro Lazović, bivši predsjednik Skupštine Republike Bosne i Hercegovine. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer vama i vašim gledalcima. S nama je Denis Bećirović, delegat u Domu naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Dobro večer i vama. Dobro večer, hvala na poziv. I u emisiji Plenum večeras monsignor Ivo Tomašević, generalni sekretar Biskupske konferencije Bosne i Hercegovine. Monsignor Tomaševiću, dobro večer, dobrodošli. Dobar večer, lijep pozdrav vama svima u studiju, svima koji nas gledaju i slušaju. A na zgradi iznad vječne vatre u Sarajevu podignuta je velika zastava Bosne i Hercegovine uoči najvećeg praznika države, 1. marta, Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Naša zemlja će sutra proslaviti 30 godina od kada su građani odlučili da žele živjeti u nezavisnoj državi. S obzirom na to, evo, da se bore za vlastitu egzistenciju, čini se svakim danom da se više rastu cijene osnovnih životnih namirnica, energenata. Prije svega dozvolite mi da svim građankama i građanima Bosne i Hercegovine, u Bosni i Hercegovini, u Evropi i širom svijeta čestitam legalni državni praznik, Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Da nije bilo legalnog referenduma i međunarodno priznatog referenduma za nezavisnu, jedinstvenu i cjelovitu Bosnu i Hercegovinu i da nije bilo dvotrećinske volje građana Bosne i Hercegovine, danas bi Bosna i Hercegovina imala status kakav recimo u Srbiji imaju Šumadijski ili Mačvanski okrug. Takvo poniženje nisu dozvolili građani Bosne i Hercegovine. Oni su se masovno predijelili da žive u slobodnoj, demokratskoj, nezavisnoj i suverenoj državi Bosni i Hercegovini. Ja 1. mart posmatram procesualno. 1. mart ne možete odvojiti od 25. novembra 1943. 25. novembra Bosna i Hercegovina je obnovila svoju državnost, a 1. marta je stekla nezavisnost. 25. novembar i 1. mart su braća blizanci. Da nije bilo 25. novembra, ne bi bilo 1. marta. A isto tako da nije bilo 1. marta, 25. novembar bi izgubio smisao. Zato je jako važno reći da mi u srcu Evrope, u trećoj deceniji 21. stoljeća, imamo državu. Puno je danas naroda i većih u svijetu koji teže da imaju državu, a nemaju. Mi imamo državu. Mi smo 95. dobili i državu i mir. Sada je na najboljim generacijama koje dolaze, na najnaprednijim ljudima u svim narodima u Bosni i Hercegovini da donesu i pravdu u Bosnu i Hercegovinu. I mislim da je to projekat 21. stoljeća na kojem svi zajedno moramo raditi. Vrlo je važno uoči ovog velikog državnog praznika i legalnog državnog praznika Bosne i Hercegovine reći da Bosna i Hercegovina ne pripada jednom narodu. Bosna i Hercegovina pripada svim građanima i svim narodima. I zato sve građane i narode moramo vratiti njihovoj majci Bosni i Hercegovini. Gospodine Bećirović, evo kada govorimo već o ovoj rusko-ukrajinskoj krizi, dakle u jeku te krize i pregovora o prekidu vatre iz ruske ambasade u Sarajevu, stiže informacija, dakle, da su telefonski razgovarali Milorad Dodik i ministar vanjskih poslova Rusije Sergej Lavrov.
Kako se ističe u tom saopćenju, ponovo je dakle potvrđena zajednička opredjeljenost za striktno poštivanje Dejtonskog sporazuma u Bosni i Hercegovini, suzbijanje svih prisutnih pokušaja da se principi sadržani u njima i odobreni od strane Vijeća sigurnosti UN-a preinače, kako bi odgovarali Evropskoj uniji i NATO-u i na štetu naroda Republike Srpske. Šta se želi uopće postići ovakvim potezima i možda upravo ovim telefonskim razgovorom u jeku sukoba između ove dvije zemlje? Ja prije svega želim najiskrenije i ljudski da iskažem saosjećanje sa ogromnim patnjama ukrajinskog naroda i ukrajinske države i da iskažem solidarnost sa hrabrom borbom Ukrajine za svoju slobodu. Mi u Bosni i Hercegovini treba najbolje da razumijemo patnje ukrajinskog naroda. I mislim da i bosansko-hercegovački zvaničnici treba da imaju principijelne i poštene stavove. Kada to kažem, mislim da svi bosansko-hercegovački zvaničnici trebaju smoći i moralne i ljudske i hrabrosti i časti da osude jednu bestijalnu agresiju Rusije na međunarodno priznatu državu Ukrajinu. Geopolitički i globalno gledano, ja bih rekao da je ovo sukob između liberalne demokratije Zapada i autokratije Istoka. Bosna i Hercegovina je u svim strateškim dokumentima, to bi Dodik morao da zna, proklamovala i usvojila u nadležnim organima da je njen cilj punopravno članstvo u Evropskoj uniji i u NATO savezu. Mi u Bosni i Hercegovini u pogledu vanjske politike obavezni smo da slijedimo i da poštujemo politiku kada je riječ o vanjskoj politici Evropske unije. Očigledno da imamo neke od političara koji ne poštuju temeljne dokumente koji su jednoglasno usvojeni u oba doma parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Ja ovdje želim vrlo jasno reći, prema svim definicijama međunarodnog prava, ovdje je riječ zaista o agresiji, a agresija je zločin protiv mira. Ovdje je u pitanju ne samo napad Rusije na Ukrajinu, ovo je napad na međunarodni poredak, napad na Ujedinjene nacije, napad na temeljne stavove povelje Ujedinjenih nacija i posebno rušenje svih principa koje je Generalna skupština Ujedinjenih nacija usvojila 1970. godine, jer ti temeljni principi kažu da je zabranjena sila, da sve međunarodne sporove trebate rješavati mirnim putem i da su sve države pravno, suvereno, jednake. Očigledno, tiranin Putin sve to ne poštuje i stradaju civili u ovom momentu. Da, evo upravo informacija da je crnogorski parlament dakle osudio agresiju Rusije na Ukrajinu. Kada i da li bi se to moglo dogoditi u našem parlamentu? Ja mislim da mi u Bosni i Hercegovini, svi predstavnici zvanične vlasti na državnim organima, u predsjedništu, u vijeću ministara, u oba doma parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, moramo pokazati da smo na strani cijelog slobodarskog svijeta koji pomaže narodu Ukrajine, koji je protiv agresije i koji slijedi principijelne stavove. U tom smislu, nije isključeno da u narednim danima i sam podnesem neke pravne akte unutar parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Bez obzira da li će oni biti usvojeni ili neće, jako je važno da pošaljemo poruku kakav je naš stav, da on mora biti principijelan, zasnovan na međunarodnom pravu, zajedno sa našim strateškim saveznicima. O kakvom je ovom dokumentu, možete li reći više informacije o tome se radi? Šta konkretno, na čemu će se temeljiti taj dokument? Pa, kao što vidite, sve zemlje Evropske unije, ali i cijelog svijeta donose određene rezolucije, deklaracije vezane za Ukrajinu. Zašto i mi u Bosni i Hercegovini ne bi razmislili da usvojimo neki dokument koji će biti javno očitovanje državnih organa oko ovog pitanja. Vjerujete li u podršku? Da li je moguće da dobije podršku? Pazite, u ovom momentu, u ovih 5 dana, cijeli svijet se promijenio. Ništa više na planeti neće biti isto. Najveća država svijeta, Rusija, napala je po površini najveću evropsku državu. Ta država Ukrajina je vazdušnim putem manje od 700 km od Bosne i Hercegovine.
To što se događa u Ukrajini tiče se cijele Europe i cijelog svijeta. Ne možemo biti slijepi naspram patnji ukrajinskog naroda. Ne možemo, a da ne budemo možda među prvim koji branimo temeljna načela međunarodnog prava. Zato je jako važno da i mi iz Bosne i Hercegovine pošaljemo poruku da tražimo poštivanje međunarodnog prava i da ne prihvatamo politiku teritorijalnog ekspanzionizma. Najsmrtonosniji virus u Evropi je virus teritorijalnog ekspanzionizma. Ako se to dozvoli da se legaliziraju rezultati agresije Ukrajine, možete zamisliti kakvi problemi mogu da uslijede na jugoistoku Evrope, gdje također ima malih Putina koji bi nešto slično pokušali učiniti. Tako da je ovo vrlo ozbiljno pitanje. Nije slučajno, recimo, njemački kancelar gospodin Scholz rekao da Njemačka izdvaja u narednom periodu 100 milijardi eura za naoružanje. Jasno je dakle i na najvažnijim evropskim i svjetskim adresama o kakvoj krizi je riječ i da svijet i Europa neće više biti isti poslije ovoga. Gospodine Bećirović, evo kada pogledamo ovu razjedinjenost, evo po pitanju ovog stava konkretno između Rusije i Ukrajine, koliko ova razjedinjenost Bosnu i Hercegovinu udaljava od članstva u Europskoj uniji s obzirom na to da evo Europa ima jasnu sliku kako to izgleda na sceni? Ja mislim da je ovdje temeljno pitanje da li poštujemo demokratske standarde i pravnu državu ili ne. Ako uvažavamo temeljne principe jedne pravne države, a Bosna i Hercegovina je ustavom proklamirana i kao demokratska i pravna država, onda tu ne bi trebalo biti dilema. Zašto? Zato što su svi nadležni državni organi Bosne i Hercegovine, uključujući i oba doma parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, raspravljali i jednoglasno usvojili šta su glavni prioriteti vanjske politike Bosne i Hercegovine. Čak je to ugrađeno i u zakon o odbrani. Član 84 kaže da moramo provoditi sve aktivnosti kako bi Bosna i Hercegovina postala punopravna članica NATO saveza. Međutim, mi na primjeru i Ukrajine i Bosne i Hercegovine suočavamo se sa pojedincima i grupama koji očigledno ne uvažavaju demokratske standarde i temeljne norme pravne države. Znate, jedan od najvećih antičkih filozofa, Aristotel, je raspravljajući o prirodi države jednom prilikom rekao, odnosno zapisao, da je čovjek najhumanije ljudsko biće kada je obdaren razumom i vrlinama. Ali kada čovjek nema razum i vrline, pretvara se u nešto potpuno suprotno. Najstrašnije, kako kaže Aristotel, kada imate naoružanu nepravdu. Mi na primjeru Ukrajine vidimo šta znači kada imate tu naoružanu nepravdu. Mi u Bosni i Hercegovini, svi građani, svi narodi, treba da se okrenemo Bosni i Hercegovini i treba da se poštuje ustavni poredak Bosne i Hercegovine. Dobro, mi to znamo, ali kako to postići? Pa strateški cilj, valjda i političkih elita u BH entitetu RS, bi trebao da bude poštivanje ustavnog poretka i mira, poštivanje zakona. Kada u bilo kojoj državi svijeta ugrožavate ustavni poredak, jednostrano postupate, donosite zakone koji nisu u skladu sa državnim zakonom, jasno je da potkopavate ustavni poredak. A sad se postavlja pitanje šta rade pravosudne institucije u takvim situacijama? Na koji način natjerati te ljude da takve stvari ne rade? Postoje dva kolosijeka koji treba da sačuvaju ustavni poredak Bosne i Hercegovine. Jedan je međunarodna zajednica i visoki predstavnik. Oni imaju svoje međunarodne obaveze, koje su između ostalog precizirane i aneksom 10, da čuvaju Dejtonski mirovni sporazum. S druge strane imamo državne organe Bosne i Hercegovine. Imamo Ustavni sud Bosne i Hercegovine, Sud Bosne i Hercegovine, Tužilaštvo Bosne i Hercegovine, uključujući i oružane snage Bosne i Hercegovine i druge organe. Ja sam javno na sjednici državnog parlamenta postavio pitanje šta radi Tužilaštvo Bosne i Hercegovine. Zar Tužilaštvo Bosne i Hercegovine može da se ponaša ovako pasivno
u momentu kada se ruše državni zakoni Bosne i Hercegovine, kada neko entitetski, nenadležni organ donosi zakon o lijekovima ili zakon o visokom sudskom i tužilačkom vijeću i tako dalje. To je sve suprotno Ustavu i zakonima države Bosne i Hercegovine. Stoga se mi moramo vratiti u te okvire poštivanja ustavnosti i zakonitosti. A oni državni organi Bosne i Hercegovine koji primarno treba da štite ustavnost i zakonitost, morat će i domaćoj i međunarodnoj javnosti vrlo brzo da saopće zbog čega oni primaju plate. Zašto ih građani Bosne i Hercegovine finansiraju? Da spavaju dok se ruši ova država? Ja očekujem da tužilaštvo Bosne i Hercegovine da precizne odgovore na ta pitanja, jer Bosna i Hercegovina ima snažne i domaće i vanjske mehanizme da zaštiti svoju nezavisnost, suverenitet i teritorijalni integritet. Ja mislim da je to zaista u interesu svih građana i naroda Bosne i Hercegovine, jer svi dobronamjerni ljudi u ovoj zemlji žele mir, žele ekonomski progres, žele jedan normalan ambijent za život. Da, evo upravo na fonu ovoga što je gospodin Tomašević rekao, gospodine Bećiroviću, nekako običan čovjek je pao u drugi plan zbog svega ovoga što imamo, dakle, trenutno na političkoj sceni, dakle, ovu političku krizu. Evo, dakle, ljudi su u strahu, vrijeme inflacije, kontinuiranog rasta cijena. Ima li evo šanse, barem kratkoročno, ukidanje akciza na gorivo u Domu naroda? Ja mislim da mi u Bosni i Hercegovini prvo moramo prekinuti sa neodgovornim politikama. Politikama koje se ne bave egzistencijalnim i životnim pitanjima. Evo, moj kolega Saša Magazinović je upravo pokušao prije nekoliko dana da skrene pažnju na to važno pitanje. Međutim, uporno imamo prije svega evo, od Dodika jednu politiku koja stvara neizvjesnost, koja nas udaljava od životnih tema. I zbog toga trpe i Srbi, i Hrvati, i Bošnjaci, i ostali, i svi ljudi u Bosni i Hercegovini. Mi u Bosni i Hercegovini, pogotovo ljudi koji vole Bosnu i Hercegovinu, moraju postaviti jedno temeljno pitanje. To pitanje glasi šta činiti u Bosni i Hercegovini. Svi se mi u Bosni i Hercegovini moramo pomalo promijeniti. Moramo promijeniti političke obrasce i načine vođenja politike. Mi moramo svima u Bosni i Hercegovini jasno reći da trebamo poštovati sve identitete u ovoj zemlji. I vjerske identitete, i socijalne, i etničke, i regionalne, ali da svi zajedno u ovoj zemlji moramo graditi i naš zajednički državni identitet, identitet Bosne i Hercegovine. To ne znači da ove ostale identitete uklanjamo. To znači da poštujemo, ali da shvatamo da imamo odgovornosti i prema međunarodnoj zajednici, jer je Bosna i Hercegovina punopravna članica Ujedinjenih nacija. U Bosni i Hercegovini moramo početi stvarati sistem, a ne stranačke sisteme. Na zadnjoj sjednici Doma naroda bio je moj prijedlog da donesemo lex specialis zakon o depolitizaciji zdravstvenog sistema u Bosni i Hercegovini. Za taj prijedlog nisu glasali SNSD, HDZ i Bakir Izetbegović. Zašto? Zar je normalno da svaku godinu dana neki lokalni moćnici, nevezano sada u kojem kantonu ili entitetu, mijenjaju vrhunske stručnjake, ljekare i tako dalje? Tako nećemo nikada izgraditi ozbiljan zdravstveni sistem, tako se ne gradi sistem. Ljudima u Bosni i Hercegovini je dosta stranački tortura. Onda se postavlja pitanje ko će sistem sada izgraditi taj sistem. Postoje li političke elite koje bi eventualno mogle dobiti podršku građana koji bi poveli ovu zemlju naprijed? Postoje i svi se moramo uključiti. Ne samo političari, već i građani, mediji, nevladne organizacije, čak i vjerske zajednice i tako dalje. Svi zajedno moramo reći da način na koji smo se ponašali od Daytona do danas je neodrživ. Moramo mijenjati i praviti katarzu u Bosni i Hercegovini način da ovu zemlju približavamo istinski evropskim standardima i evropskim principima, a ne da ovdje uvodimo pravila koja ne važe nigdje u savremenom svijetu, a pogotovo ne važe u Evropskoj uniji.
Gospodin Bećirović. Bosna i Hercegovina je država demokratije, a bez demokratije. Ovdje još uvijek nema demokratije, ovdje vlada etnokratija. Zato ljudima u Bosni i Hercegovini svih vjera i nacija želim poručiti, moramo podvući crtu, ovako dalje ne ide. Moramo početi mijenjati iskreno stanje u Bosni i Hercegovini. Do sada su na vrhu piramide vrijednosti bile stranka, vođa, etnija, a nigdje države. Država mora biti na vrhu i to ne bilo kakva. Socijalna, evropska, pravedna Bosna i Hercegovina u kojoj će se svi ljudi osjećati slobodno i ravnopravno. Moramo početi mijenjati. Zadnji je trenutak da počnemo mijenjati stanje u Bosni i Hercegovini u interesu svih ljudi u ovoj zemlji.